Po rebalansu budžet je veći za 32 miliona i 600 hiljada dinara. Sredstva su opredeljena na bazi procene stručne službe tamo gde će biti nedostatak do kraja godine, znači na bazi onoga što je trošeno do sad, kao i u skladu sa zahtjevima naših korisnika. Pa imamo za putne troškove gde je procena da neće biti dovoljno sredstava do kraja godine, za prevoz u redovnom radu, za odlazak u penziju, na primjer, kod pozorišta, u skladu, znači, sa novim zakonom o radu, jedan radnik odlazi u penziju, kao i za nove potrebe, na primjer, za subvencije kod javnih preduzeća, vodovod i toplana, za izmirenje obaveza po kreditu po programu KfW. Milion dinara kod nevladinih organizacija, 3 miliona i 800.000 dinara za porez na populacione mere, porez od 20% kod nezaposlenih majki, kod samohranih roditelja, kod treće rođenog deteta u porodici. Zatim, opredelili smo sredstva našim korisnicima za nabavku softverskog rešenja za računovodstveni sistem, blagajnu, osnovna sredstva, da bi imali jedan uniformisano softversko rešenje zbog konsolidacije i umrežavanja, ne samo zbog konsolidacije, nego i što efikasniju kontrolu trošenja sredstava od strane naših korisnika. S druge strane, znate da je najava da će plate ići sa jednog nivoa, znači iz opštine za sve korisnike, kao što Republika radi na republičkom nivou kod prosvete. Mislim da će u kratkom vremenu ići i zdravstvo i sve ostale, znači republičke službe i ministarstva njihova, pa to će važiti i za lokal, jer je zakon isti, u istom zakonu radimo i mi i republički organi. Zatim, sredstva su opredeljena na ime učešća kod osnovne škole 8. septembar po projektu koji finansira Japanska ambasada, kod gimnazije za prevoz učenika i nagrade učenicima, kod tehničke škole u skladu sa zadnjim dograđivanjem škole za priključak na toplovod. Zatim imamo velike zahteve za prenamenu sredstava kod naših korisnika, pa imamo kod Doma zdravlja za prenamenu sredstva koje su opredeljene za specijalizacije, da sada ta sredstva se iskoriste za nabavku ultrazvučnog aparata za dispanzer za žene. Onda kod direkcije, što kod klasičnih troškova u okviru klase 4, tako i kod investicija. Zatim, kod svih korisnika i uglavnom smo svima izašli u susret, jer prvo kod obrazovanja ima velikih zahteva za prenamenu, onda kod ustanova kulture i menjali smo izvir finansiranja po projektima, jer mi predfinansiramo, znači 100%, 15% je naše učešće, a 85% su donatorska sredstva, ali je ta procedura finansiranja promenjena. Znači, mi 100% plaćamo stvorene obaveze po projektima, a po prihvatanju finansijskih izveštaja donator nama vraća 85%, znači onda oslobađamo naše sredstva, vršimo preknjiženje od 0106 izvor finansiranja. I tu je nekde oko 15 miliona. Dodali smo sredstva po zadnjem odobrenom projektu za rekonstrukciju karaule u Dojkincima, nešto više od 2 miliona dinara. To su sredstva, znači, za predfinansiranje, a po aktivnostima koje treba da budu sprovedene do kraja godine. Izvršili smo i prenamenu kod Fonda za poljoprivredu, iznos od 1 milion dinara, zato što ove godine nije održana ovčarska
izložba, znate razlog koji je plavi jezik, i ta sredstva su opredeljena rebalansom za nadoknadu, delimičnu nadoknadu štete vlasnicima uginule stoke. Stručna služba odelenja za privredu i financije prikuplja podatke tačno koliko su grla uginula i ovih milion dinara biće srazmerno broj uginulih grla nadoknađen. Iz njih, znači, biće nadoknađena šteta po grlu poljoprivrednim gazdinstvom. Imam još dva pitanja. Vlada Srbije donela ovu odluku o smanjenju zarada. Kako će se to odraziti ovde kod nas? Pa nema. Mi nemamo smanjenje, mi nemamo uštede. Uštede su na republičkom nivou. Uredba je takva i po zakonu. Znači, prave se dva obračuna. Jedan po dosadašnji obračun, drugi po novoj osnovici. Razlika se uplaćuje u republički budžet. Znači, to je direktno odliv iz našeg budžeta u republički budžet. Procentualno za koliko će biti smanjene? Pa 10%. 10%.